Bosna i Hercegovina, zemlja bogate historije i kulture, mjesto gdje se susreću istok i zapad, a civilizacije se miješaju, tačka u kojoj katolicizam, judaizam, islam i pravoslavlje žive zajedno, dok su rimsko, vizantijsko, otomansko i habsburško carstvo te bosanska i mađarska kraljevstva ostavila duboke tragove. U toku zadnjih 100 godina desila su se 3 rata, koja su ostavila nesagledive posljedice na bogato kulturno-historijsko nasljeđe. Nacionalna biblioteka i ostale kulturne institucije su postale mete za uništenje i dio nasljeđa je nepovratno uništen. Ono što je preostalo deponovano je u neuvjetnim i nenamjenskim prostorijama. Od rata pa sve do danas dokumenta od vitalnog interesa za sve nacionalne i religijske grupe su pod stalnom prijetnjom propadanja i totalnog uništenja. Nezaustavljivi zub vremena, loši uslovi skladištenja, prirodne katastrofe, građanski neredi i zanemarivanje od strane političkih elita su uzeli svoju cijenu. Od januara 2014. godine Fondacija za zaštitu historijskog nasljeđa koristi jedinstvenu tehnologiju za digitalizaciju starih materijala u cilju da sačuva vrijednu kulturno-historijsku građu nacionalne biblioteke. Očuvanjem kulturnog blaga Bosne i Hercegovine omogućit će se pristup historičarima, istraživačima, novinarima i svim zainteresovanim pojedincima i institucijama da se upoznaju sa historijom i kako je ona uticala na formiranje svijeta koji poznajemo danas. Fondacija je proširila svoj rad i od 11. augusta ove godine je u svoj rad uključila i Historijski muzej Bosne i Hercegovine te novine Oslobođenje. Također, fondacija je pronašla rješenje da digitalizovane primjerke iz depoa nacionalnih biblioteka postavi na internet i učini ih dostupnim akademskoj javnosti širom svijeta. Ovaj projekat ima za cilj da zaštiti prošlost za buduće generacije.